U toku su radovi na uređenju desnoobalnog nasipa od Zlatokopačkog mosta nizvodno i uzvodno. Prva faza podrazumeva hitne sanacione radove postavljanjem novih ustava kod Zlatokopačkog mosta sa čišćenjem korita Južne Morave. Druga faza se odnosi na nadvišenje desnoobalnog nasipa uzvodno od Zlatokopačkog mosta do uliva u Trebešinjsku reku, kao i na sanaciju levoobalnog nasipa od železničke stanice prema ušću Vranjske reke. Izvođač radova je firma CD His iz Niša, a investitor je javno preduzeće Srbija vode. Rok za završetak radova je 9 meseci, odnosno jun 2018. godine. Grad Vranje je jedina lokalna samouprava u Srbiji koja je izradom promotivnog spota Zapevajte svi vozači objedinila preventivne aktivnosti usmerene na zaštitu dece u saobraćaju, ali i sveokupnog podizanja svesti u pogledu poštovanja pravila bezbednosti u saobraćaju, rečeno je na zvaničnoj promociji spota u gradskoj kući. Spot koji je propraćen namenskom muzičkom numerom, za čiji tekst je bio zadužen dečiji pisac Stevan Milošević, koštao je 150.000 dinara. Ova sredstva obezbeđena su naplaćivanjem kazni za saobraćajne prekršaje, čiji se deo odvaja na račun Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja. Prema rečima gradonačelnika dr. Slobodana Milenkovića, Vranje se može pohvaliti rezultatima u radu sa mladim vozačima koje nema ni jedna lokalna samouprava u Srbiji. Pred oko 150 učenika prvog razreda sa teritorije grada Vranja u sportskoj hali održana je interaktivna radionica Pažljivkova pravila u saobraćaju u organizaciji Agencije za bezbednost saobraćaja iz Beograda i Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja. Ovakva predstava organizuje se po četvrti put u Vranju. Govoreći o sveukupnom povećanju bezbednosti dece, predsednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković smatra da se u ovom uzrastu najlakše prihvataju informacije. Od svog osnivanja Agencija za bezbednost saobraćaja sprovodi najraznovrsnije preventivne aktivnosti na zaštiti dece. Podaci govore da je 2010. godine broj poginule dece bio 25. Iako neprihvatljivo, to stanje je sada nešto bolje i kreće se u rasponu od 10 do 12. Grad Vranje objavio je javni poziv za podnošenje prijava radi ostvarivanja prava za dodelu jednokratne pomoći za porodice boraca i ratnih vojnih invalida na teritoriji grada Vranja. Prijavu mogu podneti pojedinci i domaćinstva u periodu od 13. do 27. novembra tekuće godine, ukoliko ispunjavaju propisane opšte uslove koji su objavljeni na zvaničnom sajtu grada Vranja. Fudbaleri Dinama savladali su ekipu Sinđelića na domaćem terenu rezultatom 4:1 u 13. kolu Prve lige Srbije. Vranjski Dinamo je ubedljivo najbolja ekipa u ovom rangu i kandidat za najviši, odnosno Superligu. U sledećem 14. kolu Dinamo se sastaje sa ekipom Novog Pazara. Vreme uglavnom oblačno sa uslovima za kišu. Vetar slab i umeren, severozapadni. Minimalna 6, maksimalna dnevna 15 stepeni Celzijusovih. U narednim danima kišovito vreme i pad temperature.